U Totovom selu u ponedeljak 29. jula počeo je peti međunarodni kamp džudista koji traje 5 dana do petka 2. avgusta. Kamp organizuje džudo sekcija Sportske akademije Njerš Ištvan iz Totovog sela, a na okupu je oko 70 džudista. Pored džudista iz subotičkog Spartaka, iz Maja i iz Srpskog Kastura učestvuju i gosti iz Čikserde iz Rumunije. Ove godine su nam došli gosti iz Srpskog Kastura i Subotice Spartak. Došli su nam iz Čikserde iz Rumunije, 650 km odavde. Ima ukupno oko 70 takmičara, deca uzrasta od 5 do 25 godina, tako da kažem, a ima tu i malo stariji koji dolaze da vide šta se dešava i normalno ide gore sa decama na Strunjiče. Kakva je dinamika, šta se radi, koliko se radi ovde u sali, a i napolju ovde u Totovom selu? Uzglavnom ima dva treninga, jedna prepodne i jedna popodne, s tim da smo razdelili, ima mlađa i ima starija generacija. Ima jutarnju fiskultura sa trčanjem, zagrijavanjem i rastezanjem mišića i zglobova. I šta znači ovakva druženja džudista u kampovima tokom leta pred narednu sezonu? To je priprema za sljedeću sezonu faktički, da deca što bolje veštije da upoznaju sa tehnikom, sa bacanjima i da uvežbavaju da bi mogli u toku takmičenja to da koriste. Zato imaju i kvalitetne trenere? Normalno, tu nam je Molnar Erne, glavni trener, najstariji kod nas u klubu. Tu je David Tibor, tu je i moj sin koji uči sad već za ličnog trenera, u toku je školovanje, a pored toga još dolaze, tu su nam treneri iz Rumunije, iz Čiksrede, kao Todorović Rajko iz Srpskog Krstura, koji također pomaže decama da usavršavaju oko tehnike i oko bacanja. Judo klub Zmaj iz Srpskog Krstura dobro sarađuje sa judo sekcijom Sportske akademije Njerš Ištvan iz Totovog sela i do sada su članovi ovog kluba i trener Rajko Todorović uzeli učešće na svim kampovima. Došlo je nas šestero, imam kadete, imam starije pionire i imam dva poletarca. Znači, vrhunski rad, znači, tu se i druže, i treniraju, i igraju, tako da vrhunski. Uslovi, kakvi su uslovi? Uslovi su fantastični. Znači, imaju sve što im treba, tako od jela, tako da, mislim, sve korektno, dobro. Učesnici kampa svih uzrasta, od poletaraca do seniora, imaju dobre uslove za rad. Treninzi se rade u dve grupe sa učesnicima najmlađeg uzrasta, također i za starijim takmičarima, a klubski treneri daju doprinos da deca napreduju, usavršavaju se i pripremaju za sljedeću takmičarsku sezonu. Lepo, treniram već jedno 4 godine ili 5, ne znam baš koliko, i pa lepo mi je. Prvi put si ovdje u Totovom selu već bio? Da, prvi put. I kako je društvo? Pa dobro je. Treneri, kako se trenira? Se dosta trenira? Pa, da. Da li si do sada bio već na takmičenjima, je li bilo uspeha? Da, bilo je uspeha. Osvojio sam i medalju i jednu diplomu za treće mjesto. I kakve su ti ambicije da postaneš dobar džudista? Pa dobro. Treba dosta trenirati. Da. Jesam, prvi put sam ovdje u Totovom selu i za sad mislim da je jako super. I kakvi su treneri, šta se radi? Jako su dobri prema nama treneri, učimo dobre vežbe i ovdje je lijepo, da. Kako ti se sviđa u Totovom selu, prvi put si ovdje? Prvi put sam ovdje, da, rekao sam i sviđa mi se jako. Jedva čekam da vidim šta će biti sutra, preko sutra, nakon sutra, pa jedva čekam da vidim šta će dalje biti.